i volio da prvak bude Osijek, a ako ne Osijek, onda bilo tko osim Hajduka. Razlog? Ne treba razlog, zna se. Ako ne bude Osijek prvak, volio bi da to bude Rijeka, da ne bude Dinamo ni Hajduk, da ne bude namješnom projesu i to je to. Ako Osijek ne bude prvak, volio bi da bude Rijeka. Zašto? Ne znam. Ukoliko Osijek ove godine ne bude prvak, a kako trenutno stoje situacija neće, volio bih da prvak bude Rijeka, da se razbije dominacija Dinama i Hajduka. Ako Osijek ne bude prvi, briga me ko će biti. Ako neko treba biti prvak, volio da bude Rijeka, zato što igra mi najljepši nogomet u Hrvatskoj. Volio bih da prvak ove godine, ako ne bude Osijek, bude Rijeka, igraju daleko, daleko najljepši nogomet. Ako Osijek ne bude prvak, volio bih da to bude Dinamo. Zašto? Zato što sam i navijač Dinamo.